Kakva sudbina čeka crnogorske aerodrome? Pitanje je koje se poteglo neposredno pred sezonu. Dok se iz opozicije mogu čuti poruke kako vlada nakon Montenegro Airlinesa uništava i ostala državna preduzeća, iz vlasti kažu da je upravo prethodna vlada za sobom ostavila pustoš. Aerodromi potražuju od Montenegro Airlinesa 9,4 miliona eura, a to potraživanje je odlukom suda preneseno na državu. Ovim povodom potpredsjednik socijaldemokrata Damir Šehović pozvao je vladu da se, kako navodi, urazumi, te da ne dozvoli da, nakon, kako ističe Šehović, nepromišljenog gašenja Montenegro Airlinesa ugrozi funkcionisanje i samih aerodroma Crne Gore, i to na pragu turističke sezone. Osim ako se namjerno ne želi urušiti kompanija koja je u predkriznoj 2019. godini ostvarila najbolje rezultate u svojoj istoriji, profit od preko 14 miliona eura, 2,6 miliona opsluženih putnika i 14.500 vazduhoplova, kako bi se svjesno dovela u situaciju da se prodajom susjedima mora spašavati. Na navode socijaldemokrata reagovao i ministar kapitalnih investicija Mladen Bojanić. Uzalud vam patetični vapaj, aerodromi Crne Gore neće više biti aerodromi SDA. Pustoš koju ste ostavili u financijskom smislu gora je od limenke, besprizornost veća od ramade, a neznanje gore od petlje. Da ne postoji opasnost od gašenja aerodroma te da nije ugroženo poslovanje tog preduzeća, za Novu M tvrdi član odbora direktora aerodroma Branko Vuković. Objašnjava i zbog čega se digla prašina. Javnost je upoznata da su aerodromi Crne Gore na ime duga potraživali 9 miliona eura od Montenegro Airlinesa, kao i to da je sud presudio u korist aerodroma Crne Gore i nesumnjivo da je taj novac naš. Mi kao odbor direktora aerodroma Crne Gore naravno da prije svega radimo u interesu naše kompanije, ali smo kao ljudi svjesni momente i svjesni smo što je zatečeno u državi nakon 30. avgusta. Vuković navodi da je važno da se u javnost izlazi sa činjenicama, a ne paušalnim ocjenama koje mogu da dovedu javnost u zabludu. Mi kao odbor direktora od dana, kada smo počeli da radimo, od dana stupanja na funkciju, danonoćno radili sve kako ne bi došlo do onoga što pojedine političke partije, pojedini mediji plasiraju i naravno da mi putem obaveštavam i građane i radnike aerodroma Crne Gore da se neće desiti ništa loše, da će aerodromi Crne Gore funkcionisati i da smo svjesni da su aerodromi Crne Gore jedan od stubova crnogorske privrede i zbog toga i radimo sve što radimo za dobrobit i aerodroma Crne Gore i države i turističke sezone. Podsjetimo, vršiteljka dužnosti direktorica aerodroma Crne Gore Ana Lončarević podnijela je juče ostavku na tu funkciju, nakon čega se ovo preduzeće našlo u fokusu crnogorske javnosti.